Javni poziv za podnošenje zahteva za ostvarivanje prava na podsticaje za investicije u fizičku imovinu poljoprivrednog gazdinstva za nabavku novih mašina i opreme za unapređenje primarne proizvodnje biljnih kultura u 2020. godini koji je raspisalo Ministarstvo poljoprivrede odnosi se na investicije u nabavku novih mašina i opreme za primarnu proizvodnju biljnih kultura. Primer investicije su tarupi, protivgradna mreža, motokultivator, sistem za navodnjavanje. Ali ipak celokupan spisak bolje pre nego što ostvare poljoprivredni proizvođači investiciju da se obrate nama u službu da bi bili sigurni da to podleže tom podsticaju. Kao i prethodnih godina, osnovni uslov je da je poljoprivredno gazdinstvo registrovano i u aktivnom statusu, kao i da se biljna kultura za koju se planira podsticaj nalazi u strukturi biljne proizvodnje u registru poljoprivrednih gazdinstava. Znači, investicija mora biti celokupno ostvarena u periodu od 1. januara do momenta podnošenja zahteva. Vrednost investicije mora biti minimalan iznos 65.000 dinara, može biti veći, do 1,5 milijuna dinara, odnosno, ukoliko ima više računa, više nabavki, svaki pojedinačni račun mora biti minimalno, odnosno veći od 50.000 dinara. Pored otpremnice računa garantnog lista, uz zahtev se podnose i potvrde da su izmereni porezi prema lokalnoj samoupravi i državi, kao i potvrda da podnosilac zahteva nije po istom osnovu konkurisao u svom gradu ili opštini. Podsticaj se utvrđuje u iznosu od 50% od vrednosti realizovane prihvatljive investicije, umanjene za iznos sredstava na ime poreza na dodatu vrednost, odnosno u iznosu od 65% od ove vrednosti u području sa otežanim uslovima rada u poljoprivredi. Za odobravanje prava na podsticaj u skladu sa ovim javnim pozivom opredeljuju se sredstva u ukupnom iznosu od 700 miliona dinara. Također, važno je naglasiti da će se sredstva odobravati po redosledu podnetih prijava, a do utroška planiranih sredstava. Prijem zahteva počinje 1. i traje do 15. juna tekuće godine, a zahtevi se šalju poštom na adresu Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Uprava za agrarna plaćanja, Bulevar Kralja Aleksandra broj 84, 11050 Beograd.